Kako bi objedinio parcelu kod nekadašnjeg zastavinog servisa i učinio je atraktivnom za potencijalnog investitora, grad Kragujevac je morao da reši imovinsko-pravne odnose na tom zemljištu. To je između ostalog značilo da se vlasniku objekata na toj lokaciji, kupljenih 2014. godine za 1 000 000 dinara, isplati isti ili nešto viši iznos i tako prevaziđu eventualni problemi. U međuvremenu je, tvrde opozicioni odbornici, došlo do sudskog spora koji je prekinut, a potom i do sporazuma kojim je predviđeno da grad vlasniku objekata isplati 300 miliona dinara na ime eksproprijacije zemljišta, iako je on samo njegov korisnik, a ne i vlasnik. Gospodin je kupio objekte, kao što piše u ugovoru, nije kupio zemljište. Zemljište je vlasnik Republika Srbija, odnosno grad Kragujevac. Sad, posle par godina, mi njemu isplaćujemo skoro 300 miliona dinara, što je apsurd. Ako je on platio to 1 000 000 dinara i piše objekti, a ne zemljište, zašto mi njemu isplaćujemo sad skoro 300 miliona dinara? Pored podnošenja krivične prijave Višem javnom tužilaštvu u Kraljevu kako bi se utvrdila odgovornost za donošenje ovakve odluke, opozicija će zatražiti i održavanje sednice Skupštine grada Kragujevca po hitnom postupku kako bi javnost bila upoznata sa ovom temom.